pozdrav svima. U današnjem videu ćemo vidjeti najbrži mogući pat. Pat koji se dešava u 10. potezu. Zvuči neverovatno. Pat je pozicija u kojoj jedna strana nema ni jedan moguć potez, a pri tome joj nije šah. Zbog toga se pat najčešće dešava u završnicama, kada je malo figura na tabli. Kada se dogodi pat, partija se završava remijem. Kao što smo rekli, najčešće je u završnicama i gotovo je nemoguć u središnjici, a naročito u otvaranju, kada su na tabli mnogo figura i ne mogu sve figure da budu nepokretne u tom trenutku. Međutim, u ovoj kompoziciji Sema Lloyda je moguć pat u 10 poteza. Pa da pogledamo kako on izgleda. Beli vuče E3. Zanimljivo je da je potpuno ista ovakva partija odigrana još 6 puta. Znači, potpuno ista u 10. potezu da bude pat. Čak je 2006. godine su dva internacionalna majstora odigrala zvaničnu ovakvu partiju. Ajde da pogledamo kako ona izgleda. Znači, prvi potez belog je E3. Crni odgovara sa A5. Drugi potez za belog je dama H5. Rano izlazi damom u igru. Zatim crni igra top A6. Beli jede pešaka na A5. Crni ne jede damu, nego igra potez H5. Beli jede pešaka damom na C7. Crni ponovo ne jede damu, nego igra top sa A na H6. Beli igra H4. Crni peti potez F6. Beli jede pešaka damom na D7 i daje šah. Crni naravno ne jede damu, nego sklanja kralja. Ide sa kraljem na sigurno mesto gde neće moći nigde da igra sa njim. Dama jede na B7. Sada crni žrtvuje damu na D3. Naravno, beli ne prihvata. Jede skakača na B8, damom. Crni vraća damu na H7. Stavlja je na sigurno mesto. Odakle neće dalje moći s njom da igra. Beli jede lovca na C8. Deveti potez za crnog je kralj G6. I posle 10. poteza belog, dama E6 nastaje neverovatan pat. Crni ima čak 10 figura na tabli, ali ni jedna figura ne može da odigra legalan potez, moguć potez. Usput, kralju nije šah i ovo je pat. Ovo je komponovao Sam Lloyd, fantastičnu ovu kombinaciju, 10 poteza pat, a kasnije su još 6 puta po zvaničnim statistikama i u zvaničnoj bazi partija, u zvaničnim partijama još 6 puta odigrana potpuno ista ovakva partija sa istim redosledom poteza i naravno svih 6 je završeno remi. Nadam se da vam se svidio ovaj video, hvala na gledanju i vidimo se uskoro.